Ne treba biti ni star ni bolestan. Mi obično mislimo naš, smrt se vezuje za starost i za bolest. No mnogo je stariji i bolesni žive. A Boga mi sve više i više mladih koji umiru. I to je predznak da se umira. Iznenadna smrt. To je poslanik najavio. Iznenadna smrt. Smrt je povezana sa eđelom. To je svakome od nas određeno kad smo... Čim je duša ona udahnuta u tijelo, odmah je Allah zadužio na ove 4 stvari. Među ostalom, koliko će ta duša biti u tom tijelu? Koliko će konekcija trajati? I određeno svakome kad će onaj melek smrti doći da skopča to, ali imao šizmeta, kakne ja ponovno kao ponovno konekcija. To će ponovno da puhne onaj Bog, onaj usrati, da puhne, ponovno se sastavi duša sa tijelom. Mi smo stvoreni za vječnost. Mi smo stvoreni za vječnost. Što je ova bezbožnička, materialistički svjetonazor koji negira postojanje drugog svijeta, negira postojanje Boga Đelešana, nego naučava da čovjek samo tijelo i materija. Što je jadno? Pa jadno je zbog toga što on zapravo naučavaju šta? Da je čovjek šta? Hrana za crvo. Ako nema onoga svijeta koji je vječan, ko je najveći dobitnik na ovom svijetu? Ko? Ma može govoriti to ovaj sve zemlje. Crve su najveći dobitnici. Ispada da sve što živi da umre, nego zakopati da crve. Velati hamle. To je nešto neobično. Ali Allah je dao da je crv i on je Božji vojnik. I on je Allahovo stvorenje. Ima zadaću. Mi se inače kad se crva nešto zgražava, kad vidimo uzrema. Ali on ima zadaću. Najbolji odgovor čafirima, bezbožnicima, ateistima daje crv. Ako nema ovog svijeta koji je vječan, ne vlada se crv. Zato su ovi bezbožnički mislioci. Recimo, ja predajem jedan primjer koji zove kuranska antropologija. Donesam vam knjigu ovdje koju ću vam uvakufiti, da znate. Ja volim ako ovdje svega uvakufiti. Ovo vam je vakuf za vašu biblioteku. Ovu sam knjigu pisao 3 godine dana. Prevedena i na engleski jezik. Pa možete ovdje ako vam kakvi tamo Šveđani dođu da... I ovo se isto radilo ovako dugo vremena. Prijevod je bio čak išao na redakturu na Oxford, onda u Kanadu. Tako da je ovo jako potegnuto. Pa ovaj predmet je kuranska antropologija, kuransko učenje o čovjeku. Dakle, s toga dotičemo ovih tema. Dakle, egzistencijalisti, njihovi mislioci i pisci, Jean-Paul Sartre, Albert Camus i drugi. Šta su oni rekli? Proučavajući ljudski život. Ne vjeruju u Boga, ne vjeruju onaj svijet. Kažu onda, šta je smisao ljudskog života? Pa oni kažu, ljudski život je apsolutno. Šta to znači? Dakle, nema smisla. Smisao tvoga života jeste, ili smisao života ljudskoga jeste, da čovjek spozna da njegov život nije smisla. Velika. I zato su njihova pisanja mračna, tegovna. Ovo tam piše stranac. Znaš, stranac. Kuga? Oni sugeriraju, šta sugeriraju? Da je vrhunac iščeznuće, suicid, da nestane. Ne. Jer onako je apsurd. Apsurd je ljudski život i nema smisla. Međutim, to je grna laž. Ljudski život ima smisao i nekakav. Jer čovjek nije samo tijelo, čovjek je duša. Šta više mi jesmo ljudi po duši, po toj duhovnoj dimenziji. Pa kad ne bi bilo onoga svijeta koji je vječan, nema sumnje da bi Srbi bili najveći grafiterija. A mi smo bili Srba stvoreni. Mi smo stvoreni volarni dženneta. Gdje je naš babo bio? Prababo. Adem a.s. Mi vodimo porijeklo koji su zajedničko učenje muslimana i kršćana. To treba promovisati Jevreja. Da mi vodimo porijeklo jednog petka, jednog čovjeka i jedne žene. Ovo se uči i naučava teorije evolucije, to je najveća povijest ljudskog roda. Dolazi vrijeme, kad se to jako govoriti. Već hiljade i hiljade naučnika, kako citaš, smiju ima spomenuti. Pogotovo iz područja biohemije i genetike, da se ne smije spomenuti, ali toliko su drugog još jaki, da ne da ih oni dostati. Imate na internetu ukucajte tamo inteligencija zabranjena. Izbačen, inteligencija zabranjena. Naučnik američkog svjetskog ranga. Kad je počeo samo malo teksta napisati neki, da ima ideja kreacije, da nije evolucija. Pa moguće je to, evolucija ima drugo rupa, ne slučaja. Moguća je i kreacija. Treba da postane jedna naučna opcija, jel?
Šta se desilo sa njim? Izbacili ga, nema pisanja, nema objavljivanja u referentnim časopisa, nema napravljena karijeri, tako, čim se deklarišiš. I muslimani su tome doprinijeli, muslimani znaju svoj metak za gluposti razne i tako. Pogledaš tamo Discovery kanal i geografiju, national geografiju. Lijepo, ali na matrici jednoj materialističkoj, terenističkoj, jel? Doće vrijeme kad se i o tome govoriti. Dakle, mi vodimo porijeklo od jednog čovjeka i jedne žene. Adam ali se nama izradjali. Oni su bili u džennetu. Spušteni su na ovaj svijet. Da se iskušaju, a i njegovi potomci. Mi smo stvorili za džennet. Šta u džennetu ima? Teško je to opisati. Bolje možda će se prepoznati ako se kaže šta u džennetu nema. Jednom ja govorim, kada tako kaže, Hafsa Volat, možda ima nešto u džennetu da nema nešto. Neko ima. Ima u džennetu ono što nema. Ima i dobro. A šta nema u džennetu? Za njega sve što poželi. Pa jesu to u džennetu neko nema starosti, nema bolesti, nema smrti, nema razočarenja, nema prevari, nema podloge, nema pauze, nema prevari. Ti ne vjeruješ sve i misliš na prevari, što je teško. Žena vjeruje mužu, pa je on prevari. Muž ženi, on tako znaš, on ovdje, ona na Facebook se zakači. I ona družino ima svoju dušu. Ili nešto drugo. Tako znaš. Potom danas kad su je komunikacija olakšana. Ili počnemo dolaziti tamo sa Twittera slike naše. Je draga, bila i šta je rada. Naša prosto odlučarenje, ona sačuva. Teško, ona ljudsku dušu. Džennetu nema prevari, nema razočarenja. Evo šta ima? Vječna sreća, zadovoljstvo. Blizina Allaha uzvišena. Jedan dan hajmo u društvo Adama a.s. Drugi dan hajmo kod Idrisa a.s. To je baš ima tako drevno ime. Jedan od najstarijih vjerovjesnika Božije Idrisa a.s. I šit tamo. Hajmo treći dan i četvrti kod Ibrahima, kako dalje. Pa hajmo kod poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Pa kod njegovih ashaba. Znaš, ali na ovome svijetu, da ne bismo pomislili, da Kur'an govori samo o onome svijetu, treba imati u vidu da je Allah dželešanu objavio ovaj Kur'an. Zašto? Da bi nam se olakšao. To jasno kaže Allah dželešanu. Stajdu bila Taha, ma anzalna alejke al-Kur'ana litashqa. Poslaniče, mi tebi nismo ovaj Kur'an objavili da bi ti bilo teško. Ne. Yuridu Allah an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah dželešanu malo sam iz Bosne došao sa neku kartu. Allah dželešanu želi da vam olakša. Sa objavljivanjem ovoga Kur'ana, Allah želi da vam olakša, nije da vam oteža. Znači, vi živite u svijetu gdje ima puno prepreka, puno iskušenja, nedaća. To što vam je Allah objavio Kur'an, to je da biste ostali ljudi. Nažalost, naš dragi šejh Jusuf al-Qaradawi, koji je predsjednik Svjetske unije islamskih učenjaka, koja okuplja preko 60.000 alima iz svih dijelova svijeta, koja je isto objavila u knjigu, sam donio isto da uvrtim ovdje, ova knjiga vrijedi kao 500 knjiga, kao biblioteka, reći vam nešto o njoj, ima često običaj reći. Ova zapadnjačka civilizacija mnoge pozitivne stvari ima. Ma ljudi koji tamo samo gledaju mračno, ona je puno doprinijela poboljšavanju života, uvjeta života čovjeka na zemlji. Liječenje, komunikacije, ili šta ti možeš čovječe gledati. Snima, gledati cijeli svijet. Opušta je Novom Zelandu, bilo odmah znaš, ne znam, sjedneš u avionu za čas, nekad se da putuješ pola godine. To su vrijednosti, blagodati. I muslimani u tome imaju svoj doprinos. Samo što zaobilaze. Gotovo 1000 godina muslimani su bili glavna sila na svjetskoj pozornici. Ništa od njih se nije moglo. Čak su u Evropi bili, imali smo ovdje u Evropi, Granada, Sevilla, Španija, učilišta, univerzitete, gdje je omladina hrlila, kao što danas hrle da je otići na Harvard, na Yale, na Georgetown univerzitet.
naučstvo, da je prestižno. Tako je bilo prestižno dole se ovdje. Kad su muslimani bili na uslovi, kad se islam pravilno razumijevao i kad su muslimani bili iskreni i nisu se ugadili u njavčnih zdravstvene protjeve, nego su zarada Allaha radili i muslimani su dali sve da prinesu u tome, ali to je sada dugo vijekova već je, tako muslimani su u jednom stanju, kad su drugi preuzeli, oni su se uspavali, tako, postali nemarni, drugi su preuzeli, ali oni su bili pod stegama nekih vjerskih učenja. Znači dođe neka tamo dogma, crkvena zemlja je centar svijeta. Šta je dokaz? To kaže sunce kruži oko zemlje. Izađe tamo, zađe. Oni spontali da je to znaš. Onda dođe Nikola Kopernik i kaže, nije tako. Ja sam živo svijet, godinama ne kruži zemlja, sunce oko zemlje, nego zemlja kruži oko sunca. Obratno. Ali dogma ima koja se bude država romača. Ili ćeš biti konfiskovana imovina i uzeta ti prava sva. I onda mnogi od njih su, da bi sačuvali goli život, odrekli svojih učenja, tako, a neki su završili na romači. Sjetimo se samo Giordano Bruno, Nikola Kopernik, ne znam, pa i stotine naučnika, dakle, svjetskog glasa, koji su tako imali taj iskušenje. I onda je taj bio antagonizam, borba između intelekta, evropskog, pameti i nekih dogmatskih učenja. E kad se to oslobodilo, puklo, onda je otišlo tamo, crkvu tamo i vjeru, su zidine tamo i života je potisli, a ovo je otišlo se razvijao u jednom smjeru materialističkom. I Šejh Kardavi ovo ima učenje za ova zapadna civilizacija koja je dominantno, dakle, materialistička i u osnovi antireligijska. Nije samo protiv islam, nego antireligijska. To ima sve korijenje. O tome Mohamed Asad govori u ovoj svojoj knjizi koju sam vam također donio da ovo filmu ovdje. Islam zapad u perspektivi Mohameda Asada. To je Leopold Weiss, onaj Jevrej što je napisao na putu Meku, The Message of Quran, poruka Kur'ana, 19 godina govori u Kur'anu. Sad njegovu istraživo, ova knjižca inače ne znate na 5 jezika prevedena. Dakle, ta civilizacija je puno učinila na poboljšanju uvjeta života, ali samo ovaj materijalni aspekt. Ona je čak doprinjela da ode se na mjeseci, gore ne znam da se pošalju sonde i dalje. Ali ima jedna stvar koju nije znala da uradi, a to je nije znala čovjeka uputiti da hoda po zemlji koji insan, da ne čini nered, da hoda koji insan. I mi živimo, nažalost, draga moja braća i cijene, majke i sestre, u vremenu kada čovjek gubi s velikom brzinom ono glavno što ga čini čovjekom, a to je insanijet, to je čovječnost. Sve se materializovalo, sve se posmatra kroz prizmu interesa i materije. I to je od predznaka sudnjega dana, kuranski predznak sudnjega. Allah Đelešanu govori o zemlji, kaže وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَيْشِ. Mi smo vama ljudima dali na zemlji da živite. Jedna od poruka implicitnih ovoga ajeta, tako jedna od aluzija, jeste da dok čovjek bude čovjek i dok bude se insanski ponašao, moći će da živi na planeti zemlji. Kad čovjek izgubi čovječnost i prestane biti insan, doći će u sudar sa drugim zakonima koji vlade na planeti zemlji i neće moći živjeti na planeti zemlji. To je sada očito je pravda. Evo i mi trpimo u Bosni i Hercegovini na kraju 20. vijeka, u sred moderne i civilizovane Evrope. Pa volim da su bili miše, pacovi, zmije. Nek se to dozvolilo da se nakon radi. Evo ovdje vaše učinke, evo ovdje nisu. Evo prije par dana vidjeli ste Vukovi. Kad Vukovi zasjednu Skupštinu Ujedinjenih nacija. Ste vidjeli? Kako mali našu tamo Moniru, koja kad svoju djecu nema ni dijete cijelo, nego 2 kosti. Dijete, zamislite, koji se rodio, nema skeleta cijelo, 2 kosti.
kosti. Dvije kosti one nađe. Pa zahranjuju. Ste vidjeli vukovi šta radi? Vuk dlaku mijenjali čudnikada. Takvi su nas i ubijali isto. I masakrirali i radili. Ali to je sve ta nečovječnost. Tako. Nisu svi ljudi da se pogrešno ne stavljaju na zapad. Na zapad ima puno časnijih ljudi, ja znam 92. 93. koji su demonstrirali, nisu se slagali, imali imaju centri moći. Ona jadnik što ste u 5 sati, u pola 4, u 4 sati ustavimo vas dan rad. Njema vidite, ljudi da živio, nema šta, nije učinjeno. On se ne slaže s tim, imaju centri moći koji su tako protiv, dakle, koji su neke stvari dirigovali. Pa eto, dakle, moja braćo, put Kur'ana, dakle, imamo, on je jasan, on je obznan. Na nama je da odlučimo, hoćemo ići tim putem. Hoćemo ići putem, dakle, koji uspostavlja ravnotežu, balansira. Protiv njega, protiv tog puta, mnogi se, nažalost, i meci troše, velika sila se ulaže da se on iskrivi, ali se on ne može iskriviti. Kao što se ne može iskriviti putanja planete Zemlje oko Sunca, koja se kreće, dakle, Zemlja, rekli smo, 108.000 km/h, nema sile koja može promijeniti tu putanju, osim Allahove sile, ni Kur'an se ne može iskriviti. Sve sile koje se u ljudskoj upotrijebili džinske ne može se iskriviti. Allah njega čuva za to glavu onome ko se puta Kur'ana drži. Zato, moja draga braćo, na ovim mjestima gdje se uči Kur'an, dolazite, izmetite, čistite, radite, podržavajte. Sve što može doprinijeti da se neki nered donese smutnja, odmah to otjerajte taj, ne dajte smutnje da ulazi, jel tako? Vi ovdje imate dvije posebne obaveze, to sam dužan da vam prenesem svoje braće i sestrama, da vas Allah nagradi i nećemo truditi, glavu. Dvije obaveze koje su ovako kod vas posebno ovdje važne, a to je sljedeće. Nemojte zaboraviti tamo vaše planije. Evo mi kad razgovaramo s vašom dječicom, da ima će biti cijelo, braca, odakle si? Kako se zoveš, Nina, tako? Lijepo, tako? Odakle si, ste tako dijete? Znaš, Bosna, pa Švedska, Njemačka. Aha, neke ovdje se rodili u Hrvatska. Ne budite tamo, odakle ste mi potekli. Dakle, biljka koja se dole korije od cvijećenja, šta se desi u Hrvatska? Vama će taći da ste potekli iz Bosne i Hercegovine, gdje žive ljudi stoljećima u miru i toleranciji. Dakle, sve dok nije bilo nekakvi veliko državnički projekata, velike Srbije, velike Hrvatske, gdje će 2 miliona Bošnjaka, nas u Šišu stjeti, zato je rat počeo. Da se prevali malo u računicama. Hvala Allah, zahvaljujući Hervatskoj borbi, naše armije, naših dole radnih ljudi. Dakle, pomaće vama da sačuvate vjeru, da je manet, ma gdje vi, ma koje državljanstvo nosili, a Azrael će doći će velik smrti. Ne znamo kakvu uniju da se spomogu, ili kakvu tamo fondaciju, kakav borac, Azrael prolazi kroz sve. I siromašni i bogat doći će. Tvoj život je zadatak, zadačan. Pomoćiš tu da si jednoj zemlji Bosni ili dole Balkanu, da ste već uglavnom je tako muslimani su s ovih prostora. Pomoći će vam inša Allah da sačuvate dakle to svjetlo vjeri, a naravno imate obavezu kao oni koji su došli ovamo sada, jer tako dole imate dajiće, imate tetke, imate ovoga, imate roditelja, tako. Bude jako ružno, i žalostno, jer nici ne znaju to. I dođu ovo vama, pa kažu, mi dole, kaže, uzdržavamo, mi dole sve kaže. Ali ako te teško što uzdržavaš svoga glavu, da rodio ili mama ili tebe ili dajiš. Kakav su to čovjek ili žena, neš uzdržavati, neš vodi brigu, Bogovi. Nemojte to dozvoliti nikada. Vi ste to ušli da pomažete. To koristit će kad ovu dimenziju vjersku od strani.
čovječnost na naučanju, spoteklo. Tako, se toga strijeti. To treba njegovati, a to je nešto što proističe. Dole je puno bolesnih ljudi, dole je nepravda velika i dalje vlada. Nažalost, učenjacima se stješnjava prostor, samo Bosne će biti. Mislim su mogli uništiti Bošnjake kad su imali tenkove, kad su imali avione, kad su imali Johna Majora. Znate koji je to zlikovac? John Major, kad nije predsjednik vlade jedne velike moćne svjetske sile, velike Britanije. Jedan zločinac koji je otvoreno podržava govor nečetnički. Nisu nas mogu uništiti tada. Ne mogu sada. Stasala jedna generacija mladih, čestitih, finih sa, evo, prošle ljetne sam bio u studentskom domu Bjelave, a u Međanićima. Pa gore mašala, 60-70% klanjača sa prođanima su mladi ljudi, obrazovani. To je jedna nada, inšala. Biće Bosne, dakle imate u obavezu spravo tog dole Vatana, te domovine dole, tako. I druga stvar, imate obavezu ovdje spravo ovoga društva, udruženja. Vidite, vi ste došli u države koji su vama omogućile da živite, da radite, da privređujete. Tako. Evo imate naša slobodu ispovijedanja. Jer, ja sam sad ovih dana malo, evo, 2 dana mi mogu više da hodam po Kopenhagenu, pa mi je bilo drago vidjeti žena pokriveni, pitam ovoga Efendiju, on inače, jedan od glavnih krivaca što sam ja ovdje sam. Oni jedini se Efendija su, oni su oni su sebe, da ja dođem, tako, Allah ne gradi, pa i Mohamed Mahmuć, ona zdravija, da nek se bolje, moj dragi brat, ovdje vama, vaš sugrađanin, tako, naš vrijedni. Mohamed, oni su ovako to koordinirali, ranije trebalo bi se moglo, jel? Pa ove žene rekao, ovako mogu ovdje pokrivene, ne bi Efendija, mogu ovako, mogu žene pokrivene, uzeo autobus, mogu li autobus odnositi? Ali, maša. Vidio sam ranije puno pokrivenih žena u Beču i u Briselu. Pa mi to drago. I u drugih gradima, Stuttgartu, pogotovo u Beču i u Briselu. Pa evo vidim sada da ima ovdje u Kopenhagenu, postavljam i u ovome Malmeu, kako se zove, ovo vaše grad. Prvi put sam ovdje na ovim prostorima, pa na Halte, ne znam da ove nazive sve. Dakle, imate jednu slobodu ispoljavanja vjeri. To treba cijeniti. Zato vodite računa o svom ponašanju. Jer vi ste ovdje, kad neko vidi dolazite u mesečine u džamiju, neko će se musliman. Imaš neko obilježje islamsko. Tako. Nekad će se prepoznati se tvoj djeti, ne treba s toga stiditi se krivati. Tako. Pazi sada da islam ne bude ocrnjen zbog tebe. I zbog toga ponašanja. Zbog tvojih izjava, zbog tvojih, tako, neki stvari koje nisi dovoljno svjestan da ovako olako daješ neke izjave. Ili, ne znam, otvorimo tamo muziku, sluša, čuje ga naš, ko da je u nekom selu tamo kod nas, svira ulova Boga naš. Mada ovdje ima režim koji je zaveo. Jučer sam ja nekako da učim samo tamo što parkira šalu, malo cupne, 500 kruna, onda ćeš naučiti. 510. Samo što je stalo, nema šotan cup, nema priče. Ako ne platiš još na vrijeme, onda ćeš još 500, onda nasilno ćeš zaplatiti. To je dobro. Inna Allahe jeza bis sultan, mara jeza bil Kur'an. Allah uklanja putem vlasti, tako, i pravila, nekih zakonskih odredbi, ono što ne uklanja putem Kur'ana. Ono, kad će neko sazreti pa da spozna da je to, pa sad se, kad ima capnega tamo, onda nauči. To je dobro, toga treba naučiti. Ali mi često znamo, zbog naših nekih ponašanja, ili izjava, ili nepromišljenosti, nanijeti štetu. Islam će biti. Islam. To je problem veliki. Evo, sad hoću da vam kažem zašto je ova knjiga važna kao 500 knjiga. Najmanje kao 500. Znate koliko knjiga? Ovaj zim koridor to treba da se dodelje 500. To je 9. Zato što je jedan od velikih problema koji imaju muslimani u današnjem doba, ovo što ću vam sad reći. Dakle, muslimani današnji imaju mnoga iskušenja. Imaju svi ljudi. Ali muslimani su ovako posebno zbog originalnosti njegovog vjerskog učenja, jer nema mijenjanja i šaranja i oduzimanja dodavanja, oni su ovako pred brojnim izazovnim iskušenjima, jer tako, jedno od tih velikih iskušenja jeste ono što naš dragi šejh Jusuf al-Karadali
koji je okupio ovu uniju, formirao, okupio preko 60.000 alima. Imamo alima, mašallah, sa bradama nikečnim, prema njih sa srednjima, sa nikakvima iz brada, nije brada centralno islamsko pitanje, znaš. Imamo od Mašrika do Magriba. Sve što se može okrilje šarijata staviti, saudijska ulema, pakistanska, sudanska, alžirska, 60.000 alima ta unija okuplja. Ko da ga sad gledam, kaže ovako. Jedna od najvećih iskušenja muslimana današnjice jeste, kaže, kefratul mutahaddithine bismil islam. Mnoštvo onih koji govore ime islama. Što to znači? Pa znači da, znaš, govoriš o islamu, pazi. Nije to samo govor, ima implikacije, ima i oni koji ne žele dobro islamu, koji mogu uzeti tvoj govor, pa njeg stavlja u kontekst da bude veliki problem. A pazi, da bi govorio o metenju ulica ovdje u Malmeu, ne može svako ne metenju ulica. Praćite, postoji šta su bez dušu, gdje su. A da ne govorimo za auta Šarafa, ili kakav inženjer, postupnik, a? Ne može niko da priča tako bez licencije, bez, znaš, ko ti se uči, ko te nauči? Ko je to veliki poznanje? Ja ove godine nešto porodično obilježavam 30 godina kako me je moj babo, Rahmetli Mustafa, da mu Allah podari džennet lijepi, odveo u medresu. Ja sam u medresu došao od 83. Ne znam gdje ste interlativizam i završio. Tamo. Otišao u Kajta. Ja sam u septembru 83. I od tada, evo ove godine 30 godina, ne govorim ovdje sebe isticao na Bohanacu, nego na jednu stvarnu noću. Stalno sam sa knjigama, sa ulevom, sa tekstom. Ili da piše, ili recenzent. Ili profesor Kudić napisao, kaže, ako se moraš upremiti, ja nikad nisam recenzent neke knjige, dok nisam je pročitao detaljno. Napisat recenziju. Neka meni pošalju neki momčić ovako, na neki sredine, što aj, ja si kaže recenziju da. Znaš što je recenzija? Pa meni treba 2-3 mjeseca, ja počitam knjigu prvo. Da svakom što mi bliz ima, da napiši, nema što kako. Pa da je malo to, pa nema malo. Ili ćemo raditi kako treba, ili nećemo raditi. Ako što tako raditi, nemoj odmah, spiši. Nema malo. Ne može malo šarazan, malo. Pa te otpade nula, a? Ili malo nije betona dovoljno stavio, malo. Pa što se sruši na tebe. Tako se srušiti ovako bija, nema malo. Jel budi ili ne budi? Što je šejh Sejid Hawa, kada je brat, on je bio siročan, otac mu starije brat. Pa dugo s bratom radio, brat mu prodavao povrće. Pa sad volio učiti to, znaš, brat nikako nema da ga dovoljno pošalje. I onda su uspjeli da ga pošalje tamo neki institut, da uči tamo neku medresu. Idi, kaže, i nemoj se vraćati polualim. Ili budi alim ili nemoj biti tamo. Ja budi alim ili nemoj biti. Nemoj polualim, ne može. Pa što hoću da kažem? Ne mislim da sam uopšte puno o islamu naučio. Šta više, stalno učim, čitam, saznajem. Imam ja ovako našao efendije bilježnicu, pa kad slušam ovako mnogi stvari zabilježimo, čovjek ipak zaboravim, neki zabilježio, znaš. Imam ja tu tijekam okredan, ono mene občar na svojim knjigama ja šaram, kad čitam ovam unutar, tako. Šejh Kardavi hoće da kaže da ne može o islamu svako da priča. Jedan od problema je što danas postoje tendencije koje daju da o islamu priča i najveće neznalice. I oni koji ništa ne znaju, nego staviš da proučimo knjigu, ne proučimo knjigu kako treba. Pa to je ekspert, sva pitanja, sve. To stvara probleme velike. Postoje tendencije, centri koji ne žele dobro muslimanima, koji žele da ispotrijebe svaku, baš u karateu. Šta je fazon karate i kung fu? Jel samo tvoja snaga? Ma nije. Fazon je kako protivnika, njegovu snagu potrebi protiv njega. I on nešto poletio u tu snagu, a ti njega nekako našao njegovu snagu protiv njega. Pa drugo je tako. Tako isto i ova. Dakle, da često mi zbog nepromišljenosti naših, dakle, nedovoljno su se neke stvari sam rade, daju se, da se izjavaca počne lupat, govoriti neke stvari koje veliku štetu iznesu. Zato je naš dragi šejh, da ga Allah vremena poživi, a i svu našu muslimansku kulenu, naredio je jedne godine, ovo je prije 7 godina, braća. Počemo za to. Jedno 20-ak alima iz Arabije, iz Pakistana, iz Egipta, Egipat ima Lazar čovječa, iz Turske, jedno 20-ak alima koji poznaju tefsir, hadis, fikr, akaid. To
su imena bilo, čuće Šejh Selman ovdje. Abdulaziz Gafar iz Pakistana. Iz Jemena ulema, ljudi koji znaju Buhariju napamet sa senedom. Iz Mauritanije, Šejh Bildi, Buhariju i Muslima sa senedima zna čovječe. Zna 30 i 50.000 stihova napamet. Komputer su šega, taj čovjek zna. Godinu dana, najmanje. Da nam vi, po njegovom naređenju šega, napišite knjigu šta je islam, ko su muslimani, šta je to promjenjivo, šta je nepromjenjivo u islamu, onda očitovanje islama sprem ovih pojava kao su. Islam je čovjek, islam je žena, islam je porodica, islam je društvo, islam je ekonomija, islam je sankcije, islam je vlast, islam, mir i rat, to je islamsko razumijevanje mira i rata i džihada, islam je teror, islam je civilizacija, islam je umjetnost, islam je preobražaj, islam je dijalog, islam je odnos s muslimanima, islam je zapad i islam je globalizacija. Ne smije biti veliko, stotinak stranica, ali mora biti u tebe. I ovu knjižnicu je radila grupa eksperata. Ona je prevedena na sve glavne svjetske jezike. Engleski, francuski, njemački. Prvi prijevod je bio sa arapskog na bosanski, da znate. To je meni ponos, zato sam dobio pohvalnu paketu od Šeha Kardavija od ove unije. Eto imam to, zato što sam ja i dragi profesor Mehmet Hica to preveli, pa je onda Fetra Jemin pomogao doktor Ljevar, uz neke stvari u glasu, vrlo teško preveš čovječu, ovako su. Znaš, a stvari koji su arapski jezik je bogat, moćan, pogotovo kad se koncizno izražava saželje. Kad prevodiš, treba ti nekada, evo, isfendjati s arapskim novom, jedna rečenica treba malo pol stranice, 2 stranice da pojasni šta je. I opet nije zadovoljno, opet na kraju ovo nije to. Znaš, pomogli su nam puno, Jelani Mustafa Prljača, Fetra Jemin i drugi neki alimi, jezičari. I evo, knjiga je izašla, ja ću vam je ostaviti ovdje na emanet u ovoj biblioteci. Kad bi se ova knjiga prevela i na švedski jezik, to bi bio doprinos veliki, vjerujte, veliki doprinos. Za ove Šveđane, znaš, oni mi dušu. Ali oni o islamu šta znaju? Šta im tamo mediji serviraju? Tako? Pa mediji ima puno za pomenjenja. Islam predstavljaju samo da su to, znaš, bombe, noževi i zloupotrebljaju. Evo, Brejdi u vašem komšiluku ovdje, tako, otvoreno kažete kršćani. Otvoreno. Da sve što radi zbog vjerskih ubjeđenja. Ali niko se ne spominje da on je to kršćanski terorista, da je kršćan, hrišćanski, protestantski, ne znam koji, ne. Ali je koji vam šta uradio u svijetu, samo da nešto, da me čukun ne da sa islamom, nešto, ima islam. Ima jedna, znaš, nepravilnost, to je moralno, ne valja. Dakle, bilo bi dobro kad bi se za te Šveđane ponudilo njima, dragi, da nije islam šta vam mediji serviraju u islami, evo šta je kompetentna muslimanska ulema kazala. Kratko, sažeto, postoji ovo na engleskom jeziku i na arapskom, na bosanski prijevod je jako